Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da je danas situacija za srpski narod na Kosovu i Metohiji mnogo teža nego do juče, a Zagfor je poručio da ta vojna misija u pokrajini nimalo nije statusno neutralna. On je istakao da je konačni cilj Prištine hapšenje komandanta kosovske policije za sever Kosova i Metohije Željka Bojića. Vučić je upitan za izjavu portparola KFOR-a da je najveća pretnja miru na Kosovu i Metohiji retorika lidera i zloupotreba medija, kao i da su svi bili unapred obavešteni u jučerašnjoj policijskoj akciji, poručio KFOR-u da javno iznesu podatak koga su to oni obavestili. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je bojazan povodom jučerašnjih zbivanja na Kosovu i Metohiji za ono što će tek doći, te poručio da Srbija neće dozvoliti iživljavanje nad srpskim stanovništvom i najavio dalja ulaganja u vojsku Srbije. Srbi sa Kosova i Metohije su danas još jednom pokazali da je nesalomiva njihova rešenost da ostanu svoji na svome, poručili su predstavnici Srba sa Kosova i Metohije sa skupa u Severnoj Mitrovici, održanog u znak protesta zbog jučerašnjeg upada specijalnih jedinica kosovske policije na sever i hapšenje Srba. Lider Srpske liste Goran Rakić poručio je okupljenima da treba da ostanu jedinstveni i da ne nasedaju na provokacije. Mi ćemo ostati ovde, odavde nema nazad, poručio je Rakić. Evropski komesar za pristupne pregovore Johannes Hahn kaže da Srbija beleži napredak na putu evrointegracija, ali i dodaje da se očekuje dalji odlučni rad i veći napor u ključnim oblastima. Neophodno je jače i verodostojnije primeniti reforme u oblasti vladavine prava. To je najvažniji preduslov za napredak na evropskom putu, uključujući i ispunjavanje prelaznih merila u poglavljima 23 i 24, poručio je Hahn. On je također pozvao i Beograd i Prištinu da stvore pogodne uslove za finalizaciju pravno obavezujućeg sporazuma u okviru dijaloga o normalizaciji odnosa. Odbojkašice jedinstva, vice šampionke su Srbija, juniorke omladinca, prvaci Srbije u svojoj konkurenciji, što je bio povod za organizovanje svečanog prijema u zgradi opštine. Predsednik opštine Đorđe Radinović podsjetio je na sve dosadašnje uspehe devojaka i uručio im prigodne poklone. Rekao je da je ponosan što su tako mlade odbojkašice pronele glas o Staroj Pazovi po čitavoj Srbiji i da je na to posebno ponosan. Predsednici odbojkaških klubova jedinstva i omladinac zahvalili su se odbojkašicama na uspesima koje ostvaruju kako u klubu, tako i u školskim takmičenjima. Opštinska uprava prepoznaje značaj ovakvih uspeha i nastoji da i dalje ulaže u sport kako bi klubovi bili još bolji. S tim ciljem u toku je izgradnja hale u Starim Banovcima, a ove godine u planu je izgradnja školske hale u Novoj Pazovi kao i hale u Staroj Pazovi početkom sledeće godine. Opština Stara Pazova raspisala je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica. Za ovu namenu iz lokalnog budžeta izdvojeno je 5 miliona dinara, a bespovratna sredstva se dodeljuju privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara. Sredstva se dodeljuju za nabavku nove ili polovne opreme ili mašina, delova mašina ili specijalizovanih alata i repromaterijala i sirovina. Među važnim uslovima za ostvarivanje prava na ovu vrstu podsticaja jesu da je sedište firme i obavljanje delatnosti na teritoriji ove opštine i da firma posluje najmanje godinu dana. Prioritet pri dodeli ovih sredstava imaće privredni subjekti koji po prvi put konkurišu. Detaljne informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova u odeljku javni pozivi i konkursi. U Staropazovačkom Crvenom krstu održava se dvodnevna obuka na temu prevencija zavisnosti od interneta u okviru projekta Odaberi mudro, odmeri pametno, koji finansira opština Stara Pazova. Obuka je namenjena za saradničke timove iz vrtića, osnovnih i srednjih škola, kancelarije za mlade, doma zdravlja i centra za socijalni rad. Kako bi deca mudro odabrala sadržaje na internetu i pametno koristila informaciono-komunikacijone tehnologije, Staropazovački Crveni krst edukuje prosvetne radnike u vrtićima, osnovnim i srednjim školama koji neretko primećuju da deca sve više provode vreme koristeći internet. Fenomen zavisnosti od interneta u kontekstu potreba i motivisanje na promenu navika u upotrebi interneta naziv je pomenute obuke.
Staropazovački centar za socijalni rad organizuje tribinu za roditelje povodom završetka projekta Prevencija vršnjačkog nasilja. Nasilje nije cool, nasilnik nije drug. U četvrtak 30. maja u sali Doma kulture u Starim Banovcima s početkom u 18 časova. U prethodnom periodu za učenike 3. i 4. razreda osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima i roditelje učenika organizovane su radionice koje obrađuju temu vršnjačkog nasilja kao i teme koje se odnose na roditeljske stilove i komunikaciju pri rešavanju problema i prepoznavanje i reagovanje na vršnjačko nasilje. Projekat finansira opština Stara Pazova. Svi korisnici usluga kablovskog operatera Supernova, bivši Kopernikus, od danas mogu pratiti program RTV Stara Pazova i u digitalnoj ponudi na poziciji 617. Program RTV Stara Pazova tako mogu pratiti svi korisnici usluga ovog operatera u Staroj i Novoj Pazovi, Busijama, Ugrinovcima, Rumi, Sremskoj Mitrovici, Irigu, Vrdniku, Laćarku i Šidu. Također, program RTV Stara Pazova se može pratiti i u okviru MTS IPTV-a u svim mestima opštine Stara Pazova, Inđija i Pećinci na poziciji 545. Srpski dubl u sastavu Dušan Lajević i Janko Tipsarević plasirao se u drugo kolo Roland Garrosa nakon pobjede nad Gonzalesom i Kurešijom od 2-1. Dva srpska tenisera su u prvom setu rani brejk u trećem gemu sačuvali do kraja istog, da bi u drugom odigrali puno slabije i dozvolili protivnicima dva brejka. U trećem i odlučujućem setu viđena je ravnopravna i izjednačena borba, po jedan brejk na obe strane i taj brejk u kojem su Lajević i Tipsarević bili znatno koncentrisaniji. U narednoj rundi očekuju ih Molčanov i Zelenji. Član Staropazovačkog kluba dizača tegova Jedinstvo Siniša Tanasković poneo je titulu veteranskog šampiona države za 2019. godinu na prvenstvo Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova koje je održano u Somboru. Tanasković je ovom prilikom postavio i nove nacionalne rekorde u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski bijatlon, a ovo mu je ujedno i šesta uzastopna titula veteranskog prvaka države. Pretežno oblačno i malo svežije, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinama. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 12, a najviša oko 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.